Prvog dana vikenda je iznad većeg dela Balkanskog poluostrava i našeg područja promenljivo oblačno vreme, a ponegde će uz lokalno naoblačenje biti uslova za kratkotrajne pljuskove sa grmljavinom. I ovog vikenda ostajemo pod uticajem toplog vazduha, temperatura do 32 stepena. Od ponedeljka svežije, temperatura niža za 5 do 7 stepeni u većini mesta i bit će više kiše. Prvog dana vikenda promenljivo oblačno i toplo na istoku i jugoistoku, uglavnom suvo sa dužim periodima sunčanog vremena, u ostalim krajevima kratkotrajni pljuskovi i grmljavina. Vetar na planinama povremeno jak, južni i jugozapadni. Jutarnja temperatura od 15 do 20 stepeni, na jugoistoku od 10 do 12, najviša dnevna od 28 do 32 stepena.